Proces prijavljivanja za putovanje na hadž naredne godine počinje 11. augusta ove, a zainteresirani se mogu prijaviti na aplikaciji Ureda za hadž i umru Rijaseta Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini. U skladu s pravilnikom o putovanju na hadž, sve osobe koje su se prijavile za hadž 2025. a nisu otputovale, imaju prioritet pri upisu za putovanje na hadž naredne godine, potvrdio je Sadžid Efendija Ramić, stručni saradnik Ureda za hadž i umru Rijaseta Islamske zajednice u našoj zemlji. Prijave će biti dakle otvorene od 11. do 28. augusta, a više informacija o aplikaciji zainteresirani mogu pratiti na web stranici hadžiumra.ba. Ramić, koji je među 8 najboljih oficira za vezu organizaciji hadža i dobio je priznanje Ministarstva za hadž Kraljevine Saudijske Arabije, naveo je da prijave putem online aplikacije sa osnovnim podacima putnika direktno se šalju u bazu podataka i to olakšava posao Uredu za hadž i umru i muftisima diljem Bosne i Hercegovine. Svaki musliman, bar jednom u životu, poželi i obavezan ako je to u mogućnosti obaviti hadž, petu islamsku dužnost.